Zato tražimo ostavku Aleksandra Vučića. Jer ljudi, da bude jasno, sve ovo je njegovo delo. Kada Gašić kaže da nije kriv zbog nesreće, da nije odgovoran, da bi isto tako postupio, to je Vučić. Kad Vulin laže da je smanjena nezaposlenost, i to je Vučić. Kad Zorana Mihajlović za 3 godine da 300 intervjua, a radovi na Žeželjevom mostu i dalje stoje, i to je Vučić. Kad Selaković vređa advokate, i to je Vučić. Kad Verbić ponižava studente, učitelje, nastavnike, profesore, i to je Vučić. Kad Stefanović učestvuje u farsi o krađi identiteta, ko je to? Kada Mali stručnjake i akademike proglasi neznalicama, i to je Vučić. I kad PUP glasa za smanjenje penzija, i to je, ljudi, Vučić. Kada Đukanović napada zaštitnika građana, kada se Babić mentalno i fizički divi svome vođi, kada Željko Mitrović biva nagrađen za unapređenje kulture u Srbiji, kad Vučićević objavi novu bljuvotinu, i to je Vučić!